Ne stišavaju se reagovanja na tekst Beogradskih večernjih novosti koje tvrde da Bakir Izetbegović formira ilegalnu vojsku čiju obuku je već prošlo oko 9000 članova. Ilegalna obuka, kako je navedeno, sprovođena je pod velom djelovanja nevladinih organizacija, ali i raznih sportskih klubova. Pod posebnom pažnjom su airsoft klubovi u kojima se učesnici bave upravo simulacijom vojnih dejstava, a takvih klubova u federaciji je nekoliko desetina. Airsoft je sport ili vještina slična paintballu, gdje učesnici pod punom ratnom opremom i sa vjernim replikama stvarnog oružja simuliraju vojne operacije. Kao takav, veoma je pogodan i za stvarnu obuku u vojnim vještinama, kažu eksperti iz vojne oblasti. Imamo saznanje da se ovakvi kampovi pod okriljem sportskih društava i udruženja organizuju i u Raškoj oblasti i u Bosni i Hercegovini. Znači, cilj im je da mlade momke obuče u izvođenju borbenih i specijalnih dejstava. Iz najvećeg airsoft kluba u federaciji Crna Munja odmah su demantovali ove navode, tvrdeći da oni nemaju nikakve veze ni sa Bakirom Izetbegovićem, ni sa bilo kakvim političkim aktivnostima. Kažu da je njihov klub, koji ima oko 50 članova, zloupotrebljen i predstavljen kao Izetbegovićeva paravojna formacija. Mi smo protiv zloupotrebe i naše kluba, a i celokupne airsoft scene u Bosni i Hercegovini, da se koristi u takve svrhe, znači predizborne te neke kampanje koje su već počele, i operacije gusačke igre koje su sad na scene ovdje u Bosni i Hercegovini regionu. Iako je na snimcima vidljivo da su članovi ovog kluba obučeni u vojne uniforme koje mogu koštati i do 1000 maraka, Mehić tvrdi da članovi sami nabavljaju opremu iz vlastitih sredstava uz pomoć prijatelja iz dijaspore. Nisu im sporne ni ratne zastave koje redovno ističu u svim svojim aktivnostima. To nisu ratne zastave. Znate, mi imamo nekako drugačije mišljenje o tim zastavama. Ratne zastave su isključivo ne zastave s jeljenima i mačevima. Međutim, mi to ne koristimo jer mi ne želimo imati vezu s vojskom i s tom historijom. Mi koristimo isključivo obilježje bošnjačkog naroda jer su, tako reći, neku ruku patriotski bošnjački klub. Međutim, stručnjaci za bezbjednost smatraju da bi sve trebalo dobro provjeriti. Kod airsoft klubova, mislim da ono osnovno pitanje koje treba istražiti jeste obuka. Da li je ta njihova obuka zaista vojna i koje su mogućnosti zloupotrebe. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić očekuje da se ovo pitanje ubrzo nađe na dnevnom redu i savjeta ministara, ali i Odbora za bezbjednost Narodne skupštine. Od gospodina Mektića smo čuli da će on to provjeriti. Pa sad ćemo da vidimo šta je on provjerio i bit će veoma važno da vidimo da li je on to provjeravao, smije li on to da provjerava. Pošto je potpuno jasno da su te aktivnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine svakodnevne. Da li je ovo tek sport ili priprema za vojnu akciju? S obzirom na ne tako davna iskustva, ratne konotacije gotovo je nemoguće izbjeći.